U sklopu Europske sedmice mobilnosti koja se obilježava od 16. do 22. septembra, policijski službenici Policijske uprave Zvornik u saradnji sa predstavnicima automoto društva Semafor dijelili su danas u mjestu Karaka i grad Zvornik letke pod nazivom Krećite se sa nama. Cilj ovih aktivnosti jeste promocija zdravog života, što više pješačenja i vožnje biciklom, a manje motornog saobraćaja. Ovom prilikom vršena je podjela svjetloodbojnih prsluka biciklistima i pješacima učesnicima u saobraćaju, sa ciljem veće bezbjednosti ove kategorije učesnika u saobraćaju. U toku proteklih 8 mjeseci tekuće godine, na području Policijske uprave Zvornik evidentirane su 354 saobraćajne nezgode, što je za 10% manje u odnosu na uporedni period od prošle godine. Od tog broja evidentirano je 97 saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima, od čega su 3 saobraćajne nezgode sa smrtno stradalim licima. Policijska uprava Zvornik apeluje na sve građane da se pridržavaju odredbi zakona o osnovama bezbjednosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini, kako bi vlastitu sigurnost i sigurnost drugih građana podigli na što veći nivo.